Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Uskrsno je vrijeme, uskrsni su običaji, znamo da je i uskrsna svijeća, znamo da se pridjev od imenice Uskrs, od imena blagdana Uskrs, da se pridjev tvori u obliku uskrsni, to je jedino pravilan oblik i zbog toga je sve ovo što sam malo prije bio naveo, sve ima oblik uskrsni, a ne uskršnji. Jedan od zanimljivih običaja koji slijede nekoliko dana prije Uskrsa jest i bojanje uskrsnih jaja. Kako pravilno glasi imenica jaje? Dakle, u nominativu je jaje, u genitivu je jajeta, jajetu u dativu, u akuzativu vidimo opet jaje, o jajetu s jajetom, kad je riječ o jednini, a kad je riječ o množini, onda su u nominativu jaja, nema jaja, dativ komu čemu jajima i tako dalje. Dakle, razlikujmo jedninu od množine. U množini je jaje, jajeta, kao što je tele, teleta i slično. Bojanje jaja vrlo je lijep običaj. Ta jaja zovemo pisanicama. U jednom od naših video priloga objasnili smo i značenje riječi pisanica, pa ga svakako pogledajte. A ovaj put ćemo reći nešto o samoj imenici boja. Riječ je o turcizmu. To prepoznajemo osobito po prezimenu svete majke Terezije, koja se zvala, prije nego što je preuzela redovničko ime, zvala se Agnež Bojađiju. Dakle, zapravo njezino prezime Bojađiju znači onaj koji se bavio bojama, koji je proizvodio boje. Vjerojatno netko u davnoj prošlosti, onaj po kome je njihovo prezime i nastalo. Hvala vam na praćenju, gledajte nas, učite hrvatski jezik, ne bojite se bojati uskrsna jaja. Lijep pozdrav!